U povodu obilježavanja 20. novembra, Dan Sandžaka, Odbor za kulturu Stranke pravde i pomirenja organizirao je promociju knjige Istorija Vela, Zara, Peče i Feređe u Sandžaku, čiji je autor profesor dr. Hivzo Gološ. Prisutni su se na početku dovom prisjetili rahmetli akademika muftije Muamera Zukorlića, nakon čega je u uvodnom dijelu o Zemaljskom antifašističkom vijeću Narodnog oslobođenja Sandžaka govorio profesor dr. Hivzo Gološ, poslije čega je uslijedila i promocija knjige. Govoreći o knjizi, profesor dr. Kemal Džemić je istakao da će žena Bošnjakinja nastaviti pozitivni društveni progres i biti sudionik i subjekt svih pozitivnih opredjeljenja u Sandžaku, ali i šire na Balkanu. Zato bi trebao čitav jedan dan da ispričamo priče i historijske, precizne i jasne kako je ta Bošnjakinja kroz historijat davala doprinos ne samo antifašizmu, nego i ostalim plemenitim idejama koje su se tvorile, stvarali, rađale ovdje na našem kulturološkom prostoru i kako su, evo i danas, svjedočimo Bošnjakinje u hidžabu, one koje prakticiraju u odjevnoj praksi hidžab, društveno aktivni, kako reprezentativno predstavljaju našu kulturu i našu osobu, jel da? Jer složit ćete se da hidžab nije samo u tom fizičkom pojavnom smislu važan u toj dimenziji, nego da je to i stanje duha. U tom smislu, dozvolite, uvažena profesorica Misala, vaša pojava u Narodnoj skupštini Republike Srbije je historijski jedan zaista trenutak koji će biti ovjekovječen kao uzdizanje dostojanstva i ponovno vraćanje Bošnjakinje u javni, kulturni, ne samo politički, nego kulturni život. I to je fascinantno. Na promociji je govorio i profesor dr. Ahmed Bihorac. On je tom prilikom istakao da je autor dosta toga učinio da očuva podatke iz historijata Bošnjaka. Kada je u pitanju Zar, Feređa, to je jedno veoma vitalno pitanje, veoma značajno za Bošnjake i za nacionalni identitet Bošnjaka, zapravo Bošnjakinja. Profesor Gološ je ovoj temi pristupio znalački, mudro, manirom jednog iskusnog istraživača, čovjeka koji je pratio sva zbivanja vezana za autentičnost Bošnjaka i svih ljudi koji žive na ovom našem terenu. Kao dugogodišnji radnik Istorijskog arhiva RAS i direktor te iste ustanove, imao je prilike da prikupi zaista sva ona značajna svedočenja, značajna dokumenta koja su se bavila ovom problematikom. Prisutnima se obratio i autor profesor dr. Hivzo Gološ, zahvalivši se svima koji su učestvovali u izradi ove knjige. Počeo od predsjednika Matice Bošnjačke, našeg koordinatora za kulturu ispred Stranke pravde i pomirenja. Treba bi mi mnogo vremena da nabrojim sve koji su pomogli, zahvaljujući našem predsjedniku stranke, Samiru Koriću, zašto mu se posebno želim da zahvalim. Knjiga je pred vama i knjiga će biti bogova. Nadam se da ćemo uživati i da će otvoriti vaša srca, vašu snagu, da se okupimo na jednom bar naučnom skupu, da ove teme do tančina razradimo, jer ne znam ja sve. Ja znam u dokumentima s njima, znam da mnogo radim, ali kao profesor novinarstva znam i sa strankama, sa svojim sagovornicima, ali ovo je tema za mnoge društvene nauke, pravne nauke. Promocijom je moderirao magistar Dženis Šaćirović, a recitacijom o Sandžaku promociju je uljepšala Amela Kačapor.